U vijestima u 6:30 pogledajte. Da li je na današnjem kolegijumu došlo do konačnog dogovora o formiranju privremenog skupštinskog odbora za izmjene izbornog i drugog zakonodavstva? Na koja pitanja su poslanicima u Skupštini odgovarali ministar policije i odbrane Mevludin Nuhodžić i Predrag Bošković? Nesvakidašnja scena na suđenju za pogibiju dječaka koga je prije više od 5 godina udario autobus u Podgorici, optuženi i otac dječaka zajedno izašli iz suda. Pravosnažne sudske presude za 5 godina građane Crne Gore koštale su više od 110 miliona eura. Da li će neko odgovarati? Vidimo se u 6:30.